Tema današnjeg videoklipa je višenamenski borbeni avion JF-17 koji je kineska avioindustrija CAC konstruisala za pakistansko ratno vazduhoplovstvo i za izvoz. Ovaj borbeni avion nije namenjen za korišćenje u kineskom ratnom vazduhoplovstvu. Inače, ovaj laki borbeni avion se sklapa u pogonima pakistanske avioindustrije PAC i trenutno je u razvoju njegova treća modifikacija pod nazivom Block 3. Povod da objavimo ovaj klip je bio to što je više svetskih youtubera prezentovalo klip kako će Srbija kupiti višenamenski borbeni avion JF-17 Thunder u najnovijoj Block 3 varijanti. Postavlja se pitanje odakle im ta ideja, jer zvaničnih informacija o njegovoj nabavci u Srbiji nema, niti iko od srpskih zvaničnika objavio tako nešto, pa čak ni predsjednik Srbije. Pretpostavka je da su dotični youtuberi pogledali neki klip srpske YouTube scene kako bi ovaj borbeni avion mogao da stigne u Srbiju iz Kine, u kojima je prikazano kako se bivši ministar vojni, Vulin, slikao sa vojnim predstavnicima Kine ispred ovog aviona u izložbenom prostoru kineske vojne industrije. Dodatnu zabunu unosi i naslovna fotografija jednog videoklipa na kome se predsjednici Kine Xi Jinping i Srbije Aleksandar Vučić rukuju ispred aviona JF-17. Dobro, nije im puno zameriti, sem što nisu proverili da li je takav klip stvarno i relevantan izvor informacija, već su u starom dobrom maniru prekopirali nečiju izmišljenu vest. A da li je JF-17 Grom ili ti grmljavina idealan za srpsko ratno vazduhoplovstvo? Odgovor je apsolutno da. A zašto? Zato što ovaj kinesko-pakistanski jednomotorni laki borbeni avion predstavlja u stvari naslednika MiG-21 u 21. veku. Znači, ono što je MiG-21 predstavlja u drugoj polovini 20. veka u ratnim vazduhoplovstvima širom sveta, tako bi trebao da bar u nekom približnom smislu predstavlja i kinesko-pakistanski Grom borbeni mlazni avion. Dobro, teško je očekivati da će ovaj jednomotorni borbeni avion biti proizveden u više od 11.000 primjeraka kao i MiG-21, a da ga očekuje sasvim solidni izvozni uspjeh, to je sasvim sigurno. U prilog tome govori i već postignuti izvozni uspjeh ovog aviona, jer je 9 ovih borbenih aviona već prodato Mjanmaru, a 3 JF-17 su prodati Nigeriji za 184 miliona dolara, a domaće pakistansko ratno vazduhoplovstvo je naručilo 138 ovih borbenih aviona za svoje ratno vazduhoplovstvo. Od borbenih iskustava Pakistan tvrdi da je tokom posljednjeg sukoba sa Indijom februara 2019. godine pilot borbenog aviona JF-17 oborio indijskog MiG-21 BIS UPG Bison, ali to obaranje do danas nije potvrđeno. Da se vratimo na temu da li je najnovija varijanta JF-17 Grom ili grmljavina u najnovijoj varijanti Block 3 idealan za zamenu ostarelih MiG-29 u srpskom vazduhoplovstvu 2030. godine. Verovatno da jeste, ali ne znamo koliko će biti bolje od MiG-29 varijante SM, jer Block 3 varijanta aviona JF-17 je za sada proizvedena svega u par prototipova koji služe za ispitivanje. Ono što se zna da će JF-17 Block 3 imati savremeniji motor RD-93MA, čiji je prvi prototip sa običnim motorom RD-93 poleteo 15. decembra 2019. godine. RD-93MA je dorađena i usavremenjena verzija motora RD-93, varijante motora RD-33 koji čini pogonsku grupu lovca MiG-29. Motor RD-93MA ima poboljšane karakteristike, usavršenu konstrukciju ventilatora i vrućih delova, a modernizovan je sistem automatskog upravljanja čitavog motora. Također su uvećani i resurs i potisak motora. Modernizovani motor RD-93MA ima veći potisak, oko 9,13 tona, u poređenju sa 8,15 tona kod standardnog RD-93, koji je do sada bio ugrađivan u JF-17. Za tonu veći potisak znači i veće brzine leta i veću manevrabilnost modernizovanog JF-17. JF-17 verzije Block 3 ima radar sa elektronskim skeniranjem AES-a, KL-7A, novi sistem za protivelektronska dejstva,
trosne digitalne električne komande leta, sistem za prikaz informacije i nišanjenje kacigi pilota i novo naoružanje. Tu su i holografski head-up display, sistem upozoravanja na nadolazeću raketu, integrisani čovjek-mašina interfejs koji kao jedinstveni sistem informiše pilota o stanju letelice i letnim parametrima. Koliko se do danas zna, ratno vazduhoplovstvo Pakistana je zainteresovano za 50 IF-17 verzije Block 3. Naoružanje IF-17 će imati integrisane nove kineske rakete vazduh-vazduh PL-10 kratkog i PL-15 dugog dometa, koje nosi kineski stealth avion 5. generacije J-20. PL-10 IC navođene rakete vazduh-vazduh imaju prošireni ugao zahvata cilja i domet do 20 km. PL-15 rakete vazduh-vazduh imaju aktivno radarsko samonavođenje i namenjene su za borbu u vazduhu van vizualnog kontakta. Za njihov domet se navodi nevjerovatnih 300 km, što treba uzeti sa rezervom. Tu su i standardne vazduh-vazduh PL-12 rakete s aktivnim radarskim samonavođenjem srednjeg dometa do 100 km, koje su u klasi američkih AMRAM-a i ruskih R-77. Pored vazduh-vazduh raketnog naoružanja, IF-17 nosi ceo spektar vođenog raketnog naoružanja i vođenih bombi za dejstvo po ciljima na zemlji. Za nišanjenje ovih ciljeva za sada se koriste nišanski podvesnik turske proizvodnje Aselsan Aselpod i dnevno nosi nišanski podvesnik FLIR VMD-7. Nosi i podvesnike za protivelektronsku borbu Indra Systems ALQ-500P i podvesnik za elektronsku samozaštitu KG-300G. S obzirom na cenu od 35 do 40 miliona dolara za najnoviju verziju IF-17 Block 3, ovaj višenamenski borbeni avion će biti duplo jeftiniji od MiG-35, čija cena se procenjuje na 55 do 70 miliona dolara po aparatu. Zato se kineski pandan sam po sebi nameće kao idealni borbeni avion za srpsko ratno vazduhoplovstvo, jer sa povoljnom cenom nabavke i održavanja i cenom leta koja ne prelazi 15.000 dolara po satu, on je za državu sa skromnim vojnim budžetom i veličinom Srbije prosto idealan. Šta vi mislite o tome?